U Zagrebu se otvara 17. izdanje Subverzi festivala pod parolom Živjeti bez kapitalizma. Uz filmove koji se natječu u igranoj i dokumentarnoj konkurenciji za nagradu Wild Dreamer, festival čine i drugi programi. Pa 17. Subverzi festival donosi 40 filmskih naslova i okuplja filmaše, aktiviste i predavače koji kritički promišljaju svijet oko nas, opiru se tržišnoj logici, pasivnoj konzumaciji slika, te šire granice filmskog jezika i otvaraju nove horizonte. Autori su to koji primjenjuju inventivnost u svojem pristupu temama i subjektima njihovih filmova i dalje vjeruju u transformativni utjecaj filmske umjetnosti na društvo. Program Kinematografije otpora nastaje u suradnji s Muzejom suvremene umjetnosti, a svake godine prezentira autora koji u svojem radu spaja suvremenu umjetnost i film. Multimedijska umjetnica Milica Rakić ove godine je izložila svoj rad Crvena, da te nema, trebalo bi te izmisliti. Izložba Milice Rakić zapravo je bazirana na njezinoj videoinstalaciji Crvena, da te nema, trebalo bi te izmisliti, i predstavlja zapravo jedan izlazak iz fizičkog okvira filmskog kadra u jedan zamišljeni interijer građanske vile iz 1930. godina u kojima revolucionarka imena Crvena izvodi svoj posthumni monolog. Iz ove vile otišla sam u partizane. Tu odluku donela sam iznenada i neočekivano. Namazala sam crveni karmin, obula lakovane cipele sa francuskom štiklom, uzela pištolj i krenula u rat. Izabrala sam revoluciju. Nagradu za životno djelo ove godine je primila njemačka filmska autorica i umjetnica Ulrike Oettinger. Njoj u čast te ususret festivalu prikazani su neki od njezinih filmova u sklopu programa Kosmos Oettinger. And I'm very, very glad to be able to show some of my films and to get your response. This is interesting to me. Thank you. Ulrike Oettinger snimila je 27 filmova u kojima preispituje svaku vrstu statusa quo, a teme koje obrađuju su obilježene feminizmom, postkolonijalizmom i queer pokretom. Ona sve svoje filmove režira, piše scenarij za njih i snima ih. Ona je kamera, a isto tako, budući da je vizualna umjetnica i njezini počeci vezani su u slikarstvo, svi objekti koje vidite kao scenografija i kostimografija osmislila ih je i izradila ona. Dakle, po mom mišljenju, Ulrike Oettinger je definitivno jedna od najvažnijih umjetničkih figura druge polovine 20. stoljeća, početka 21. stoljeća. Das Subversive Festival, und das ist natürlich besonders interessant, weil das Subversive ist ja auch ein Mittel der Künstler, wirklich Dinge auf eine sehr komplexe Art zu kritisieren. Und das entspricht mir wirklich sehr. Und deshalb freue ich mich wahnsinnig, hier diesen Preis zu bekommen. Filmski dio programa održava se do 26.5., a u prvom tjednu lipnja posjetitelji će moći sudjelovati na predavanjima i diskusijama koje će se održati u sklopu popratnog programa Subverziv foruma.